Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. Srpska premijerka Ana Brnabić ocenila je danas u razgovoru s ministrom spoljnih poslova Slovačke i predsedavajućim OEBS-a Miroslavom Lajčakom da je Srbija veoma zadovoljna saradnjom s misijom OEBS-a i posebnom pažnjom koju Slovačka tokom svog predsedavanja posvećuje regionu Zapadnog Balkana. Kako je saopšteno iz vlade Srbije, Lajčak je naglasio da je budućnost Srbije i regiona u Evropskoj uniji, izrazio čvrstu podršku srpskoj vladi za nastavak reformi. Slovačka će kao prijateljska zemlja nastaviti da pruža pomoć i podršku Srbije na njenom evropskom putu, izjavio Lajčak. Brnabićeva je navela da je evropska perspektiva suverena i strateška odluka Srbije, čiji je cilj celovita promena društva u skladu sa evropskim standardima i vrednostima. Ministar inostranih poslova Srbije Ivica Dačić i ambasador Ruske federacije u Beogradu Aleksandar Čepurin konstatovali su da je uzlazni trend razvoja saradnje u skladu s prijateljskim vezama dve zemlje. Kako je saopšteno iz Ministarstva spoljnih poslova, sagovornici su razmotrili perspektive dalje svestrane saradnje s posebnim akcentom na predstojeće učešće ministra Dačića na Međunarodnom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu koji se održava od 6. do 8. juna. Vlada Srbije će na narednoj sednici razmotriti kako će pomoći poplavljenim područjima, izjavila je ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Mi ćemo i na sednici vlade razgovarati šta se dešava i šta možemo kao vlada da uradimo. Radimo zajedno, niti su lokalne samouprave same, niti je vlada sama, rekla je Mihajlovićeva odgovarajući na pitanje novinara tokom posete Velikom Gradištu. Napomenula je da je puno toga već urađeno na prevenciji poplava, a reke se povlače i juče je evakuisano 297 osoba. Dug period suše, pa više od mesec dana jake kiše, visoka vlaga zemljišta, olujni vetrovi i gradonosni oblaci ne pogoduju usevima ni povrtarskim kulturama. Slažu se u ocenama poljoprivredni stručnjaci, ali navode da je ipak još rano za procene koliko bi vremenske neprilike mogle da utiču na prinose. Pomoćnica direktora Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, Ana Marjanović Jeromela, kaže da ovakve vremenske prilike izazivaju poleganje i uništavanje useva. Ima parcela koje su više dana pod vodom, a neke je uništio grad. Na teritoriji Staropazovačke opštine u petak 7. juna biće izvršen tretman suzbijanja krpelja sa zemlje. Početak akcije je planila za 10 sati i biće sproveden u svim mestima opštine u okolini vrtića, osnovne škole i srednje škola, parkova, igrališta, crkvi i crkvenih dvorišta. Preparati su toksični za pčele, te je potrebno ukloniti košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana, a tretman će se izvršiti u skladu sa meteorološkim uslovima i stanjem na terenu. Ukoliko vremenske prilike budu nepogodne, tretman suzbijanja biće odložen. U saradnji sa opštinom Stara Pazova i odeljenjem za poljoprivredu, poljoprivredna stručna služba u Sremskoj Mitrovici počinje sa akcijom kontrole prskalica koja će trajati do 15. avgusta. Projekat se realizuje po prvi put i finansira ga lokalna samouprava koja je opredelila sredstva za proveru ispravnosti 60 prskalica. Kontrolori će u sredu biti u Belegišu, u četvrtak u Vojki, a ostala mesta će biti pokrivena prema dogovoru sa poljoprivrednim proizvođačima koji su dužni da pre pregleda prskalice operu s polja i iznutra. Akcija je za poljoprivrednike besplatna, a nakon provere biće im ukazano na eventualne neispravnosti. Radi zbog smanjenja zagađivanja životne okoline i nepotrebnog trošenja hemijskih preparata, upravo usled neispravnosti prskalica potvrda o pregledu važiće 2 godine. U Golubincima će u četvrtak zanimljivim programom biti obeležena slava Esnavskog udruženja poslastičara Srbije Spasovdan. Svake godine se proslavlja u drugom mestu, po prvi put će biti proslavljena u ovom selu, gde će domaćin biti Nikola Gašparević, jedan od osnivača udruženja, koje postoji od 2013. godine. Gosti će početi da dolaze od 11 sati, u podne je najavljeno sečenje kolača, od 13 sati izložba kolača, nakon toga uslediće defile fijakerima kroz selo. Golubinački amateri će u Lepšanovića kući prikazati starinsku golubinačku svadbu sa tradicionalnim običajima kako bi se uz ovaj običaj upoznali posetioci iz cele zemlje. Udruženje poslastičara Srbije broj 30 članova, a jedan od ciljeva im je i da tradiciju poslastičarstva prenesu na mlađe. U galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi sinoć je otvorena izložba radova Lede Rankić, akademske slikarke iz Beograda. Nakon što je diplomirala na Akademiji lepih umetnosti u Beogradu, umetnica je završila i specijalizaciju na Akademiji Belle Arti u Milanu. Ovo njeno drugo predstavljanje pred staropazovačkom publikom, pred kojom je izložila akrile na platnu iz najnovijeg ciklusa bogatog toplim bojama i veselim koloritom sa motivima Cveta Kajsije. Izložbu je otvorila Sofija Ljubičić, istoričarka umetnosti, a ova postavka će biti u galeriji do 28. juna ove godine.
Srpski teniseri Dušan Lajović i Janko Tipsarević posle nešto manje od 2 sata igre izgubili su u četvrtfinalu Roland Garrosa u dubl konkurenciji, pošto su izgubili od Matea Pavića iz Hrvatske i Kevina Kravica iz Nemačke rezultatom 2:1. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno vreme, posle podne ponegde kratkotrajni pljusak sa grmljavinom, vetar slab južni i jugozapadni, najniža temperatura od 10 do 15, najviša dnevno od 21 do 25 stepeni. Informaciju o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.